Ajde, Zuzi, idemo. Ajde, Zuzi. Ajde. Ajde, Zuzi. Ček, umorila se, brate. Čekaj, ajde, sedi. Lazi. Okreni se, viš kad pušite. Ajde. Ajde, idemo. Šetaj. Šetaj, idemo. Ajde, Zuzi. Ne vidi se. Jaka vrata. Oho, ne na mene, ne. Parkiraj se. Ajde, Zuzi, idemo. Ajde. Mesto. Pogledaj kako ti znam da nema mesto. Pogledaj kako idem staviti. Mesto. Da. Sve komande, znate. Ajde, okreni se. Viš pokušava. Nema još razvijen mozak, brata. Viš pokušava. Ja kažem, okreni se, ali se stimne, znaš. Okreni se. Već, ide. Dobro, snim kako leži. A, nemoj tako. Šetamo brzi. Nemoj tako jako. Možda reći, stani. Jaka, brate.